Idemo sada uživo do Istanbula. Lokalne izbore u Turskoj prati Dalija Hasanbegović. Čuli smo, glasanje je završeno. Ima li podataka o izlaznosti i kakve su preliminarne informacije o rezultatima? Marko, da, glasanje je završeno. Na istoku Turske završilo je u 4, odnosno 16 sati poslije podne. Na zapadu u 17, neka glasačka mjesta gdje je ostalo glasača koji nisu uspjeli glasati do toga, dozvolili su im da glasaju do 19 sati. Ali Državna izborna komisija izašla je sa preliminarnim rezultatima, iako su rekli da će to učiniti tek u 21 sat, izašli su već sa preliminarnim rezultatima na osnovu 19% prebrojanih glasova. AK partija premijera Recepa Tayyipa Erdoğana vodi sa 49%. Iza nje slijedi CHP, najveća opoziciona stranka, ili Republikanska narodna partija, koja je dobila 26% glasova, i treća najveća turska stranka MHP na osnovu 19% prebrojanih glasova ima 14% podrške glasača. Ponavljam, znači, ovo je na uzroku od 19% prebrojanih glasova. Brojke se mijenjaju iz minute u minutu kako otvaraju nove glasačke kutije. Ukupno ima 194.000 glasačkih kutija. Znači, ovo je na 19%. Što se toga tiče, što se izlaznosti tiče, nisu objavili nikakve podatke. Podsjetimo, 2009. godine izlaznost je bila vrlo visoka. Na prošlim lokalnim izborima bila je skoro 86%. Očekuje se da bi na ovim mogla biti čak i veća. Mi smo danas razgovarali sa građanima koji su glasali ovdje u Istanbulu. Rekli su nam da ne pamte takve gužve na izbornim mjestima. Svi su većinom nekoliko sati stajali u redu da glasaju, pa se pretpostavlja da će zaista izlaznost biti prilično velika. Znači, na osnovu 19% prebranih glasova vodi AK partija premijera Recepa Tayyipa Erdoğana sa 49%. Čuli smo da je danas bilo sukoba i žrtava u nekim dijelovima Turske. Da li su ubistva povezana sa izborima današnjim? Da, došlo je, to je odmah se ujutro, čim su se otvorila glasačka mjesta, neki dva sata iza toga došlo je do tih sukoba u Şanlıurfa na jugoistoku Turske i zatim u provinciji Hatay na jugu Turske. Međutim, ti sukobi nemaju nikakve veze sa politikom. To su lični sukobi dvije porodice, porodice dva kandidata koja su se borila da postanu seoski načelnik, odnosno seoski muhtar, kako to ovdje kažu. To su mnogobrojne porodice koje su se susrele, ušle u sukob, korišteni su noževi, palice, šake, i završilo je kako je završilo. U Şanlıurfa je 6 ljudi poginulo, u provinciji Hatay dvoje ljudi, sve tu povrijeđeno 14 sve ukupno. Međutim, stigli su i slični izvještaji o još nekih 50 povrijeđenih u sličnim sukobima tih kandidata, porodica kandidata za te seoske muhtare na jugu i jugoistoku Turske. Isto tako, dobili smo informacije da je na nekim glasačkim mjestima, najviše u Adani, nekoliko stotina ljudi uhapšeno, međutim, ni to nema veze sa izborima. To su ljudi koje policija traži, odnosno sumnjiči za razna krivična djela, koji su se registrovali da glasaju. Policija je dobila taj spisak i onda ih je čekala na biračkom mjestu na koje su došli i tu ih je uhapsila. Jedna osoba je čak, nakon što je policija krenula da ga hapsi, izvršila samoubistvo. Znači, to je sve ono što se dešavalo, ali što nema neke direktne veze sa izborima. Marko? Nastavit ćemo tokom večera i pratiti rezultate danas održanih lokalnih izbora. Dalija Hasanbegović donijela je posljednje detalje iz Istanbula.